Opštinska organizacija Sumna Rašid obeležila je 24 godine od NATO agresije na teritoriju opštine Šid, kada je pogođen objekat zemljoradničke zadruge Graničar u Jameni, a na ovoj lokaciji smrtno je stradao pripadnik vojske Mirko Bogdanović. Svedok tog događaja je bio komandir graničnog bataljona Goran Vladić. Pa sa ove tačke gledišta šta da kažem, mislim, dečko je poginuo, Mirko Bogdanović, koji je bio u to vreme vojni obveznik, odnosno vojni rezervista, pripadnik graničnih jedinica, poginuo je braneći otadžbinu, odnosno braneći objekat kojim je bio poveren. Tadašnja politika je tako rešila da se brani država, mi smo je odbranili i na taj način su neki dali i položili živote. Ono što je bitno za ovu karaulu jeste da je to jedina karaula u bivšoj Jugoslaviji van teritorije Kosova koja je bila bombardovana. Znači, ni jedna karaula više, odnosno objekat graničnih jedinica nije bombardovan, i da je Mirko dao život kao jedini pripadnik graničnih jedinica van teritorije Kosova braneći otadžbinu u to vreme. Prema kalendaru istorijskih datuma, opštinska organizacija Sumna Rašid obeležava godišnicu NATO agresije, kaže član predsjedništva Sumnora Janko Belan. Mladi životi se dali za ovu državu, evo i sad došli da obeležimo njegov život koji je dao za ovo, a mi se razdvajamo mjesto da smo svi jedinstveni. Za vrijeme tog bombardovanja NATO-a i za tog vrijeme rata i na Kosovu i svugdje, mladi životi su ošli ne pitajući kad je trebalo da ide ni koje nacije, ni koje partije, ni ništa. U sećanje na mjestu tragedije odat je i pomen poginulom na seoskom groblju u Jameni, gde je porodična grobnica Bogdanovića.